najbolja osnovna teniserka je Milica Ćirić, osnovna škola Sveti Sava. I Bogdan Filipović, kod dečaka, učenik osnovne škole 8. septembar. Najbolja teniserka Ljubica Mladenović. Najbolji teniser prvak Srbije za ovu školsku godinu Uroš Jović, osnovna škola Vukarac. Najbolji strelac učenica strelac Milica Stefanović iz gimnazije. Učenička škola Đorđe Rančić, koji je imao pekta, mu je imao i stvar na pušti i ove godine nije razpođenje. Odbojkaš Nemanja Petković, gimnazija. Košarkašica Marija Marković, gimnazija. Košarkaš Mihajlo Madić, Sveti Sava. Učestvovati i na jednom kampu fudbalskom u Italiji. Inače, ona je strašna fudbalerka, ljudi su je tamo videli kako igra i evo, pozdravite.